Govorimo o upisima na fakultete. Bavit ćemo se ovom temom u okviru redovne programske šeme, naročito u Sarajevskom jutru narednih mjesec dana. Gost u studiju televizije Sarajevo, profesor dr. Muhamed Hadži Abdić, vicerektor Internacionalnog univerziteta u Sarajevu. Profesor, lijep pozdrav, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli, hvala na poziv. Pozdrav vašim gledateljima. Zanimljive vijesti sa Internacionalnog univerziteta u Sarajevu. Odlična šansa za sve mlade ljude koji žele da studiraju na jednom od fakulteta Internacionalnog univerziteta u Sarajevu. Ove godine dodjeljujete 100 stipendija učenicima, to jest budućim studentima Internacionalnog univerziteta. Kakvih stipendija? Prvo, iskrene čestitke, svaka čast. Hvala. 100 stipendija, hvala. Fakultet neki u Sarajevu da ponudi. Hvala. Pa, mi smo fondacijski univerzitet i fondacija svake godine dodjeljuje veliki broj stipendija, znači otprilike 40% svih studenata Internacionalnog univerziteta u Sarajevu su stipendirani. Mi smo ove godine odlučili da zaista ponudimo do sada najveći broj stipendija i naš prevashodni cilj je da privučemo dobre, ambiciozne studente, jer ja znam kao profesor da imati dobre studente u razredu, to je velika stvar, to podiže kvalitet nastave i gura i ostale naprijed, tako da znači mi želimo sa ovom akcijom prije svega znači da omogućimo talentovanim, vrijednim studentima da studiraju na jednoj instituciji kao što je Internacionalni univerzitet u Sarajevu, a mi naravno imamo interes da imamo dobre studente, da imamo buduće dobre i magistre i doktorante, tako da to je nešto što je od, ja mislim, zajedničkog interesa za sve. Zanimljivo. Osnovani su od strane Fondacije za razvoj obrazovanja Sarajevo, Internacionalni univerzitet je inaugurisan u akademskoj 2004-2005. godini. Nalazite se u Najliđi, čine ga fakulteti, Fakultet prirodnih i tehničkih nauka, Fakultet menadžmenta javne uprave, Fakultet umjetnosti i društvenih nauka. Internacionalni univerzitet Sarajevo je otvoren za studente iz cijelog svijeta, dok se kao jezik komunikacije koristi engleski. Studenti bez dovoljnog znanja engleskog pohađaju jednogodišnji intenzivni program za učenje engleskog jezika, tako da mogu pratiti nastavu. Imate viziju da postanete međunarodno priznata institucija visokog obrazovanja i istraživanja te centar kvalitete kroz zajednički napor osnivača, akademika, administrativnog osoblja te studenata i ostalih zainteresiranih. Sjećaju se građani Sarajeva na otvaranju vaše institucije, prisustvovao i premijer Republike Turske Recep Tayyip Erdogan, a nekako je tako proletilo neprimjetno i gostovanje takozvanog Polata Alemdara, odnosno Necmettin'a, koji je junak serije Kutlar Vadisi ili Dolina Vukova, sa kojom su gledaoci u Bosni i Hercegovini, zemljama u regiji, oduševljeni. Pa, što nas niste zvali da se pozdravimo s Polata? Pa eto, nekako je to prošlo nezapaženo. Ja sam primijetio taj dan, vidim ovi studenti se nešto usplahirali. Ja kažem, šta se ovo dešava? Kao dolazi ovaj glumac? Sad ja, nažalost, nemam baš puno vremena tako da ne pratim sve te serije. Pa možda i zato što nisam ja baš bio svjestan koliko je to bilo uzbuđenje, ushićenje. Ali eto, mogu reći, Internacionalni univerzitet je krenuo dosta skromno 2004. godine. Ja sam se pridružio univerzitetu 2007. u vrijeme kad sam, znači ja sam došao iz Holandije, tamo sam 7 godina radio kao istraživač na univerzitetu u Delftu, doktorirao i radio 2 godine kao istraživač. I kada sam donio odluku da se vratim u Sarajevo sa porodicom i počnem raditi na univerzitetu, moj kolega koji je sa mnom doktorirao išao na Imperial College kao istraživač. Mi smo zajedno doktorirali, on je Holanđan. Imperial College je jedan među prvih 10 univerziteta u svijetu. Uvijek se rangira među prvih 10. I on mene pita gdje ti, kako je ta institucija, gdje ti ideš u univerzitet, koliko imaju studenata. Ja kažem, imaju 350 studenata. I on se počeo smijeti, bilo mu neugodno. Izvini, kaže, on se malo me iznenadilo. Jer hoću da kažem, to su bili dosta skromni početci, 350 studenata kada sam ja došao. Znači sada u prošloj akademskoj godini je bilo 1200 studenata, ove godine očekujemo još taj broj da značajno poraste, tako da mi smo sad prešli u novi kampus, 72.000 kvadratnih metara, sve je novo, jedna zgrada je izgrađena već prije 2 godine, nova zgrada se gradi. Zaista su uslovi vrlo dobri za studente, istraživački centar je otvoren gdje se opremaju laboratorije, neke su opremljene, neke su fazi opremanja. Tako da mislim da su uslovi za rad zaista i za studente i za profesore dobri.
i da je to naša, to nam daje osnovu za optimizam i da radimo još napornije i više i da pružimo našim studentima zaista ono obrazovanje koje mogu dobiti negdje u svijetu. Bilo je nepovjerenja, tako je uvijek u svim vjerovatno sredinama. U Sarajevu znamo tačno da imamo otpora prema novom. Otvoren je jedan univerzitet, međutim, vrlo brzo pokazalo se to da je respektabilna institucija, vi imate viziju da postanete glavno univerzitetsko središte na Balkanu koje će povezivati istok i zapad i istraživački centar sa sveobuhvatnom izvršnošću, čiji će studenti biti konkurentni na međunarodnom tržištu rada. To je ono što nam treba. Od misije izdvajamo da stvarate nauku, umjetnost, tehnologiju i da dati ih na korištenje čovječanstvu, obrazovati pojedince koji su sposobni slobodno razmišljati i željni učestvovati u javnom životu, koji su otvoreni za promjene, poboljšanja, imaju sposobnost preoblikovati znanje, vrijednosti, u vrijednosti od važnosti kako za njih, tako i za zajednicu. Misija: internacionalizirano visoko obrazovanje, integritet sa visokim etičkim vrijednostima, interdisciplinarni programi, interkulturalna kompetencija, građansko uključivanje, sveobuhvatna odličnost. Malo prije ste pomenuli da ste dugo boravili u Holandiji, ima mnogo profesora, nastave isključivo na engleskom jeziku, kod nas još uvijek znamo, pamtimo iz osnovne škole sentencu quod linguae scalis tot homines vales, koliko jezika znaš, toliko ljudi vrijediš. Uvijek je jedan jezik, jedan fakultet. Ovdje smo, znači, završili fakultet samo da naučimo jezik. Da li se izučava turski i pored engleskog koji još jezik? Pa da vam kažem, engleski jezik je, znači, jezik komunikacije, znači apsolutno je sve na engleskom jeziku, sva komunikacija i sa administrativnim osobljem i tokom i nastava, ispiti, zadaće. Šta ako neko progovori na bosanskom, hoće li mu neće ga niko sankcionisati, neće ga niko. Ja mislim da studenti međusobno I vole da pričaju na jezicima koji nisu njihovi maternji. Mm. Mi u prvoj godini imamo te fakultativne predmete, turski i bosanski, znači studenti koji ne govore bosanski idu na bosanski jezik, oni koji ne govore turski idu na turski. To je fakultativno, to se ne ocjenjuje, ali mi zaista želimo da naši studenti međusobno komuniciraju. Oni komuniciraju na engleskom, ali to je dobra šansa za sve njih da nauče još jedan dodatni jezik. Kao što ste vi spomenuli, mi imamo školu engleskog jezika, znači studenti kad se upišu, oni polažu test. Zato što je bitno za nas da znamo da studenti koji počnu pratiti nastavu da su na dovoljno visokom nivou engleskog jezika da mogu uspješno pratiti nastavu. Studenti koji ne polože, mada moram reći da zaista velika većina Bosanaca položi taj test, Turci nešto lošije govore i oni dosta njih ide u tu školu. Međutim, ta škola traje maksimalno godinu dana, a može se završiti i ranije, jer ja mislim 4 puta godišnje se rade testiranja. Znači, onog momenta kada student položi taj test, on automatski ide u nastavu, a maksimalno godinu dana. Ko poslije godinu dana ne progovori, onda... Vrlo važno pitanje za studente koji razmišljaju da li da upišu. Jeste respektabilna institucija, svako ko ne vjeruje može svratiti, obići kabinete, vidjeti, porazgovarati sa profesorima, svi ste na usluzi, vrlo brzo će se uvjeriti. Predlažem da se fokusiramo na testiranje i studijske programe koje vi nudite. Ovako, znači, dva su načina da studenti dobiju stipendiju. Jedan od načina jeste da prilikom upisa urade test, znači to je test informisanosti, još imaju neke komponente. Na našoj web stranici se može naći primjer takvog testa. Taj test nije eliminatorni, znači jedina svrha tog testa jeste da mi odlučimo koji su najbolji studenti kojima ćemo dodijeliti stipendije. Drugi način da se dobije stipendija jeste da tokom studiranja studenti postignu određeni uspjeh. Znači, u ugovor koji oni potpisuju stoji da onog momenta kad postignu taj neki određeni uspjeh, oni automatski dobivaju stipendiju koja kreće od 25%, 50%, 75% i 100%. Tako da najbolji studenti na našem univerzitetu ne plaćaju ništa. Znači, na to je način da mi stimulišemo studente da zaista budu ambiciozni, da im nekako pošaljemo poruku da se taj trud isplati u svakom pogledu.
Programi, mi imamo tri fakulteta, vi ste ih pobrojali, na ta tri fakulteta imamo 13 studijskih programa. Mislim da ono po čemu smo mi specifični jeste kada kao fondacijski univerzitet, znači ne državni univerzitet, mi imamo malte ne sve naučne oblasti izučavamo, imamo također i umjetničke oblasti. Znači imamo inženjering, to je industrijski inženjering, mašinski inženjering, elektrotehnika, kompjuterske nauke i arhitektura. Bioinženjering koji je isto vrlo ovako jedna nova mlada disciplina u zadnjih 10 godina je to je jedno veliki dramatičan razvoj u toj oblasti bioinženjeringa, to je nešto što ovako dosta interesantno i dosta studenata iskazuje interes za tim programima. Na fakultetu menadžmenta javne uprave to je ekonomija, menadžment i međunarodni odnosi i na fakultetu umjetnosti i društvenih nauka to je psihologija, političke i društvene nauke i vizualne umjetnosti, komunikacijski dizajn i ove godine kreće kulturološke studije kao novi studijski program. Sve studijski programi bez velike digresije su u skladu sa bolonjskim procesom, tako da studenti mogu nastaviti na bilo kom univerzitetu u zemlji ili u svijetu. I također imate sve programe dodiplomski, postdiplomski, odnosno master i znači, doktorski. Ove godine mi smo otvorili veliki broj master i programa i doktorskih studija, ne na svim programima, ali na većini. Ja bih želio zaista reći da su naši master i PhD programi po vrlo prihvatljivim cijenama. Mi smo zaista se rukovodili time da omogućimo da dobri studenti mogu studirati, jer naša ambicija jeste da mi budemo istraživački univerzitet. Mislim da bez nauke i istraživanja univerzitet ne može uspješno raditi one svoje funkcije. Mi kad govorimo o kvalitetu univerziteta, mislim da su tu pokazatelji vrlo egzaktni. To je broj publikacija u međunarodnim priznatim žurnalima, broj projekata, sredstava koji se povuku iz evropskih fondova i slično. Znači master, jednogodišnji master studij je 2.500 eura, kompletan doktorski studij je 5.000 eura. Tako da mislim da su to dosta povoljne cijene. Troduplo ste jeftiniji od Sarajevskog univerziteta. Da. Bitno je da kažemo gledaocima koji nisu svratili na Iliđu gdje se nalazi Internacionalni univerzitet u Sarajevu, upravo gledamo snimke vaše zgrade na ekranu, glavne zgrade, vi imate 5 objekata, u planu da se radi još neki objekti. Podržala vas načelnik općine Iliđa, znam da je bio na iftaru ljetos. Pa mi zaista od samog početka imamo vrlo dobru saradnju i mislim, moram reći da da su i znači fondacija i glavni ljudi za ovog projekta vrlo zadovoljni sa tom podrškom. Ta podrška zaista potpuna, svakodnevna, znači sve što je trebalo oni su tu. Tako da moram reći da je saradnja zaista više nego dobra. A između ostalog, zahvaljujući i vama, evo, profesor dr. Senajd Memić, s obzirom da je univerzitetski profesor, je nekako uspio da napravi mali studentski grad. Imate 3 fakulteta, u planu su još možda i 4. i 5. Imamo Burči univerziti i Internacionalni univerzitet u Sarajevo, imamo također fakultet profesora Ganića. U planu su još mnoge zgrade da se rade, igrališta, mnogo studenata, kazali ste. Počeli ste sa 350 studenata, sada imate već preko 1000, odnosno 1200. Zašto bi neko upisao Internacionalni fakultet Univerzitet u Sarajevu i neke od vaših fakulteta? Ako smo zaboravili neke smjerove, izvolite dovršite. Jer... Pa ja sam spomenuo glavne, znači mislim da glavna prednost jeste ja bih izdvojio profesorski kadar koji je vrlo mlad, koji je najveći broj naših profesora su poput mene doktorirali vani, stekli neko iskustvo vani, vidjeli šta znači dobar univerzitet, šta znači dobre kompanije i oni su se vratili u Bosnu i Hercegovini, u Sarajevo i to je znači ona većina profesorskog kadra je takva i ovi ostali koji nisu su zaista vrlo kvalitetni. Nastave na engleskom jeziku što nosi zaista je ogromne pogodnosti. Vi znate da sada sva relevantna literatura, sve najbolje knjige iz svih oblasti, sve je na engleskom jeziku i mislim da mi kao mala zemlja, mi jednostavno nemamo taj luksuz i nemoguće je sve to prevoditi, pratiti. Znači, student jako cijene činjenicu da ono što izučavaju, ono što uče, jeste nešto što je relevantno, što je posljednja tehnika i posljednja znanja iz neke oblasti. Znaju da to nije nešto zastarjelo.
Zatim, studijski programi su vrlo fleksibilni, one su dosta isprepleteni, napravljeni su na jedan moderan, interdisciplinaran način. Ima veliki broj predmeta koji studenti mogu sami birati, tako da oni mogu na neki način profilirati vlastite kompetencije. Naprimjer, student elektrotehnike koji ima sklonost ka programiranju, informatičkim naukama, oni mogu izabrati veliki broj predmeta iz kompjuterskih nauka, znači nema tu barijera između programa. Ni među fakultetima ne postoje jake barijere, tako da je, mislim da su to ključne neke stvari. Svaka čast, neka ste svratili, mnoge stvari nismo znali. Mene ste kupili onog momenta kada je došao gospodin Nedžati, odnosno poznati kao Polat Alemdar iz serije Dolina Vukova, Kutlar Vadisi, ali ovo su sjajni programi i iskrene čestitke, pozvali su nas jutro zato što dodjeljujete 100 stipendija za tako respektabilan fakultet, evo šanse za mlade ljude u Bosni i Hercegovini. Hvala vam, ja ću samo još za ruku. Kraj, znači zadnje testiranje koje je posljednje u ovu, za ovu akademsku godinu je 30. augusta u 2 sata u kampusu univerziteta, znači to je četvrtak 2 sata. Do četvrtka, mnogi neka se zamisli, vama hvala lijepo što ste pozvali. Hvala lijepo što ste pozvali.